Općina Pušća smještena je na istočnom dijelu Marijagoričkog pobrđa, s kojih se u 20. stoljeću naselja polako spuštaju prema dolini istoimenog potoka. Toponim Pušća potječe od pridjeva pust, što označava pustinju nenastaljenu zemlju. Pejzaž Marijagoričkog pobrđa, koje predstavlja prirodni okvir, je područje pošumljenih gora, osunčanih proplanaka i padina. Najveće naselje je Donja Pušća, u čijem se središtu uzdiže uzvisina zvana Crkveni brijeg, koju krase dvije crkve. Župna crkva Svetog Jurija u podnožju te kapela Majke Božje Čiselske na vrhu. Župa u Donjoj Pušći nastala je početkom 16. stoljeća, odvajanjem od župe Brdovec. No prije nastanka župe u mjesto je postala crkva bez imena, čiji prvi spomen nalazimo 1204. godine. Osim spominjanja crkve, najstarija pisana povijest datira iz 1209. kada kralj Andrija II. Izdaje listinu knezu Vratislavu, koji mu daje prostor od Zagrebačke gore na istoku, Save na jugu, te Sutle na zapadu, čime se stvara susedgradsko vlastelinstvo. Župa, zajedno sa crkom Svetog Jurija, spominje se u popisu župa Zagrebačke biskupije iz 1334. godine. Današnja župna crkva je barokizirana u 18. stoljeću, jednobrotna građevina s visokim zvonikom na pročelju. Sačuvana su tri klasicistička oltara. Obnovljenu župnu crkvu posjetili su ban Josip Jelačić i njegova supruga Sofija 1856. godine, te su nazočili misnom slavlju i velikoj narednoj svečanosti. U potresu 2020. godine crkva je oštećena, te je u tijeku njezina obnova. U unutrašnjosti crkve nalazi se pet grobnica. Jedna od njih je grobnica obitelji Rajuh i tu je pokopan Baron Levinrau, Mađaron i osnivač Mađaronske stranke. Tijekom brojnih kanonskih vizitacija u župu, vizitatori su zabilježili postojanje zavjetne slike posvećene blaženoj djevici Mariji, iznimne ljepote i vrijednosti. Već tada vizitatori spominju kult i posebno slavljenje Majke Božje od krunice. Listopad 1571. Ujedinjena španjolska, venecijanska i papinska flota pod zapovjedništvom Don Juana de Austrije pobjedila je osmansku silu kod Lepanta u Korinskom zaljevu. Na uspomenu na tu veliku pobjedu, Papa Pio V. 7. listopad proglašava blagdanom Gospe od pobjede, koji dvije godine kasnije mijenja ime u blagdan Svete Krunice. U sjeverozapadnoj Hrvatskoj Majka Božja od Krunice naziva se i Majka Božja Čiselska. Na prijelazu 17. u 18. stoljeće u župi Svetog Jurija razvijeno je štovanje lika blažene djevice Marije od Svete Krunice. Tada nastaje i bratoština, koja je 1712. donijela odluku o gradnji kapele Majke Božje od Svete Krunice na Crkvenom brijegu. 8 godina je prošlo do početka gradnje, a kada je ona završila, kapela je završena u stilu baroknog klasicizma, pravokutnog je broda, užeg pravokutnog svetišta i zaobljene apside, sa kristijom sa sjeverne strane te zvonikom ispred pročelja. Jedan od glavnih mecena opremanja kapele je Wolfgang Reisinger iz Štajerske,
koji je u svome trošku dao izgraditi glavni oltar. Retabl oltara izvire iz 4 vaze. Loza je razgranata u stablo, Marijin kip u niši ispred loze sa zrelim grozdovima u društvu je svetaca i anđela koji izviru iz isprepletenog lišća vinove loze oko medaljona u kojima su naslikani prizori iz krunice. U lađi kapele nalaze se i skromni oltari svetog Ivana Krstitelja i svetog Franje Ksaverskog. Na propovjedaonici se nalaze slike u ukladama. Rustično izvedene klupe su iz 1819. godine, dok je nad ulazom zidno pjevalište s drvenim parapetom, a zidove krase vitraji svetog Marka Križančanina i blaženog Alojzija Stepinca. Kapelu i njezinu okolicu pogodilo je nekoliko teških nesreća. Prvu je 9. studenog 1880. godine oštetio veliki zagrebački potres. 7 godina kasnije pušćanski kraj poharala je filokser, što je pretvorilo padine crkvenog brijega u golet kakve su se zadržale sve do današnjih dana. Do sredine 20. stoljeća kapelica je obnavljana nekoliko puta, no 21. ožujka 1950. godine izbio je požar prilikom čišćenja ptičjih gnjezda koja su se nakupila ispod strehe. Vatra je zahvatila krov i toranj koji su u potpunosti izgorili. Unutrašnjost crkve vatra nije zahvatila, no stradalo je veliko zvono Presvetog Trojstva koje je kupljeno 1922. godine. Ubrzo su se počela prikupljati sredstva za obnovu zvonika koji je 1975. dobio novu lukovicu nalik baroknoj na crkvi Svetog Jurija. 140 godina nakon prvog potresa kapela je ponovno stradala, te je potrebna obnova i danas je zatvorena za vjernike.